Odjel za međunarodnu saradnju i bošnjačku dijasporu djeluje u okviru rada Uprave za vanjske poslove i dijasporu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Njihova ciljna grupa su primarno ambasade, međunarodne organizacije, nevladine organizacije, vjerske zajednice sa kojima imaju potpisan ugovor i djeluju i u Bosni i Hercegovini i u inostranstvu. O radu odjela za zapadni svijet i njihovim aktivnostima razgovarali smo sa voditeljicom tog odjela, doktoricom Dževadom Šuško. Stojimo u rad kancelarije Reis Uleme, naime kada stižu delegacije, kada stižu ambasadori u posjeti Reis Uleme i mi smo prisutni ukoliko to se tiče naše tematike. Učestvujemo također u pripremama i organizaciji ne samo dočeka delegacije, nego i kada ide delegacija Islamske zajednice u inostranstvo, ukoliko to se tiče našeg odjela. Doktorica Šuško ističe da rade i na organizaciji konferencija i seminara u saradnji sa međunarodnim organizacijama, te prate stanje muslimana u inostranstvu. Također, trenutno radi na izdanju nove publikacije koja se temelji na saradnji islamske i jevrejske zajednice, koja afirmiše suživot muslimana i jevreja u Bosni i Hercegovini. Radimo također na organizaciji i konferencija i seminara, upravo u partnerstvu sa međunarodnim organizacijama. Imamo, pa čak i uređujemo i publikacije, pišemo tekstove koliko je to potrebno. Evo, upravo smo završavamo jednu vrlo značajnu publikaciju koja se temelji na sporazumu islamske zajednice i jevrejske zajednice koja afirmiše suživot jevreja i muslimana u Bosni i Hercegovini. Publikacija je vrlo dragocjena, vrlo temeljita sa 13 autora koje smo uspjeli okupiti, domaćih i međunarodnih autora, historičara, osmanista. Publikacija će biti prevedena i na engleski jezik. Kako kaže doktorica Šuško, to je upravo i misija da islamska zajednica sarađuje sa međunarodnim akterima i da je otvorena za saradnju. Dodala je da planiraju da izdaju i knjigu koja će dati odgovore na aktuelna pitanja u islamskoj zajednici, te da će ista biti orijentir za uposlenike islamske zajednice, ali i za goste koji dolaze iz inostranstva i žele se upoznati sa određenim pitanjima i stanju muslimana u Bosni i Hercegovini.